الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، zabilježio imam Buharija u svome sahihu i također imam Muslim od Ebu Bekreta radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu sallam rekao: inne zemane kad istedara ke hejetihi jevme khalaka Allahu samavati ul ard es senetu isna ašara šahran arbaatun minha hurum. Kaže, vrijeme se je vratilo kao onoga dana kada je Allah stvorio nebesa i zemlju. Godina ima 12 mjeseci, a 4 su sveta. Thalathatun mutawaliyat. 3 su uzastopna. Dhulqa'de, Dhulhijja i Muharram. U Ređebu mudare. Ohuve bejne Džumada o Šaban. Kaže, 4 su sveta, 3 su uzastopna, Dhulqa'da, Dhulhijja i Muharram, a Ređeb koji je između Džumade i Šabana. Godina ima 12 mjeseci. Ima li neko da zna nabrojati 12 mjeseci lunarni? Znate januar, februar, znate siječan, veljača, ožujak. Znate li ovo treće? Dobro, ja znam da neki znaju, sigurno se stide. Neće da stide se da kažu, u redu. Prvi mjesec u godini je Muharrem. Potom Safar. Potom Rabiul Awwal, potom Rabiul Thani. Potom Džumada Al-Awwal, Džumada Al-Thani. Potom ide Ređeb. Potom ide Šaban, potom ide Ramadan, potom ide Ševal, potom ide Dhul-Qa'da, potom ide Dhul-Hijja i potom ponovo ide Muharrem. Ponovo nova godina, ponovo slavlje i veselje. Znači, 12 hidžetskih mjeseci koji su spomenuti u ovom hadisu su ovi koje smo nabrojali. I ovdje je, danas sam spomnjala ajte kome uzvišeni Allah kaže šta? Inna iddete šuhuri inda Allahi isna ašara šahran fi kitabi Allahi ome halaka samavati ul ard minha arbatun hurum. Od tih 12, znači 4 su sveta mjeseca. Koji je prvi od sve ti mjeseci? Neki učenjaci kažu da je Ređep. A neki kažu da nije Ređep. Jer ako je Ređep, onda se to razdvaja u 2 godine. Zato što od Muharrema počinje šta? Nova godina. Uglavnom, to su 4 mjeseca koja se smatraju svetim mjesecima. I učenjaci se razilaze koji od ovih mjeseci je najbolji. Pa neki kažu, šafijski učenjaci, neki kažu da je najbolji Ređep. Da je najbolji Ređep. Međutim, to su neki šafijski pravnici odbacili to mišljenje. Neki šafijski pravnici odbacili šta? To mišljenje. I to je odbacio imam Nevovi. Pa je rekao da je najbolji Dhul-Hijja. Da je najbolji, oprostite, nije Dhul-Hijja. Nego da je najbolji šta? Muharrem. Dok Ibn Ređeb preferira da je najbolji Dhul-Hijja.
Najvjerojatnije zbog čega? Zbog hađ. Zbog hađ. Od vam. Molim vas da... Ko je to tamo što čujemo? Ime Trojca Araba. Reci im, zamoli ih, molim te. Allah te poživi. Pa najbolji je kod Ibnu Ređe, pa šta? Zulhidže. Zbog, znači zbog hađa i zbog hađskih obreda, jer naravno hađ spada među najbolje ibadete. Vi znate hadisa koji govori o prednosti naravno prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta. Ovi mjeseci su posebni, znači sveti su i kažu neki učenjaci da su dobra djela u njima, da je čovjek više nagrađen za dobra djela, kao što je kažnjen ako čini loša djela, da je više kažnjen. Jer su to posebna vremena u kojima čovjek ne bi trebao, znači, da griješi. Kaže Ka'b el-Ahbar, Allah je odabrao neka vremena, a najbolja vremena su sveti mjeseci. To se prenosi od poslanika, ali nije potvrđeno, znači, u vjerodostojnoj predaji. Nije potvrđeno u vjerodostojnoj predaji. Fela tazlimu fihinna enfusekom, i nemojte u tim mjesecima sebi nepravdu činiti. Ovo u ajetu se kaže i nemojte u njima sebi nepravdu činiti. Kaže se, godina ima 12 mjeseci, 4 su sveta, i nemojte u njima sebi nepravdu činiti. U kome? U ta četiri ili sve 12 predmete razilaženja među učenjacima. Jedno kaže, misli se na cijelu godinu, drugi kažu, misli se samo na četiri, zato što su oni zadnji šta? Spomenuti. Pa kada se dođe zamjenica, vraća se na zadnje spomenuto. Jel u redu? Vraća se na zadnje spomenuto. Međutim, postoji mogućnost da se misli, znači, i na cijelu, jeli, godinu. Nazvani su sveti mjeseci hurum. Od toga je riječ tahrim, zato što u njima je zabranjeno ratovati. Zato što u njima je zabranjeno ratovati. Jer zabranjeno ratovati zato što su ljudi u njima u Zulhidžetu su odlazili na hađ. Bili su na hađu, pa je zabranjeno ratovanje. A mjesec Zulkade su koristili da odlaze na hađ. A mjesec Muharrem da se vraćaju sa hađa. Pa su ta tri spojena. A mjesec Muharrem je zabranjen, ili je svet u ovome slučaju, zato što su ljudi odlazili sredinom godine na umru. Koji su bili bliže Mekke, odlazili su šta? Na umru. Pa je zbog toga bilo je, znači, zabranjeno, jeli, ovo ratovanje. Jes elunek jani šahril harami qitalin fihi. Kul qitalun fihi kabir. وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام واخراج اهله منه اكبر عند الله والفتنه اكبر من القتل. Oni tebe pitaju o svetim mjesecima. Pitaju te po svetom mjesecu, reci, i u borbi u tom mjesecu, reci, borba je u tome mjesecu veliki grijeh, ali spriječavanje i odvraćanje ljudi od Allahovog puta i časnog hrama i nevjerstvo u Allaha i istjerivanje ljudi iz tog mjesta, ili iz svetog mjesta, je, kaže, kod Allaha veće, a fitnet je veći od ubijstva. Oni su došli, šta je bilo? Jedna skupina muslimana je ubila nekoliko mušrika. Pa je to bilo u svetom mjesecu. Pa su oni počeli prigovarati muslimanima, a kako vi možete ratovati u svetom mjesecu? A oni kažu, nismo u svetom mjesecu, to je bilo prije toga, to je bilo u Džumadi, nije bio Ređep još nastupio. A ovi kažu, ne bio Ređep nastupio. Uglavnom, pa je onda uzvišeni Allah objavio da je ratovanje u tim mjesecima zabranjeno, ali vi što činite i vaš zločin koga vi pravite je puno veći od toga koga su muslimani učinili, onda su taj prestup koga su radili. Pa ponekad čovjek tebi tako prigovori, ti si musliman, uradio si grešku. I svaki čovjek može napraviti grešku. On čini 10 puta veću grešku i tebi prigovara, vidi, znači, u tvome oku trun, a u svome ne vidi balvan. To je, znači, značenje, jeli? Pa su oni prigovarali, a u stvari čine puno veće grijehe
od onoga što su radili, od onoga što su radili muslimani. Islamski učenjaci imaju različita mišljenja da li je zabrana ratovanja u ovim mjesecima dokinuta ili nije dokinuta. Pa je većina učenjaka na stanovištu da je to dokinuto i da je taj propis stavljen van snage, suprotno imamu Atau koji ne zastupa to mišljenje. Znači, ono što je spomenuto u ajetu, kažu da je to dokinuto. I kaže se ovdje da je Ređep mjesec Mudara. Mudar je jedno pleme arapsko koje je posebno veličalo mjesec Ređep. Pa je pripisano njima zato što su mu, znači, pridavali posebnu pažnju. A u protivnom, mjesec Ređep je mjesec i ostalih ljudi kao i plemena Mudar. Spominje se da mjesec Ređep ima oko 14 imena različitih kojim je nazvan. Postoji mnogi propisi koji se tiču mjeseca Ređepa i mi ćemo spomenuti neke od njih, to je ono što nas se tiče. Ovo smo samo napravili kao kratki uvod, znači da vidimo šta je to Ređep, da je on jedan od svetih mjeseci, da je odvojeno od ostala tri, znači da nije sa njima zajedno i da ima posebne propise koji se tiču i ovoga mjeseca koji se vežu za njega. Prvo, što se tiče propisa, imamo posebnu žrtvu koja se kolje u mjesecu Ređepu. Zove se Atira. Atira, to je žrtva koja se je klala, koju su klali ljudi u paganstvu i došao je islam. Pa se islamski učenjaci razilaze da li je klanje te žrtve u Ređepu dokinuto ili nije dokinuto. Pa je veliki broj učenjaka ili većina njih na stanovištu da je klanje ove žrtve dokinuto. Da više nema Atire, a to je ređepska žrtva. Ređepski kurban, ako ga možemo nazvati. Jel u redu? Ređepski kurban. Imamo hadis koji je zabilježen u dva sahiha od Ebu Hurajre da je poslanik, sa osam rekao, la fara wala Atira. Nema klanja, fera je klanje koji su klali oni svojim kipovima. Mladunče bi uzeli od deve ili od ovce i klali ga svojim kipovima. Nema toga i kaže nema Atire, a to je šta? Ređepska žrtva. Dok neki učenjaci kažu, ne, to i dalje je aktuelno, to je stav Ibn Sirina i to je Imam Ahmed prenio od nekih učenjaka iz Basre i neki sledbenici hadijske pravne škole ili hadijske škole, bolje kazati, smatraju da je ta žrtva još uvijek, da nije dokinuta šta? Islamom i islamskim propisima, da nije dokinuta. Uglavnom, postoji znači hadis u dva sahiha kojim šta? Kojim je jasno potvrđeno da nema te žrtve. Međutim, imamo mi druge hadise kod imama Ebu Davuda i kod Nesaije u kojima stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao svaka porodica je dužna da zakolje jednu žrtvu godišnje, jedan kurban i jednu atiru, kažu, koju nazivate ređepska žrtva. Ja koliko sjećam da je šejh Albani smatrao da je ova žrtva aktuelna i da ovo nije dokinuto. Znači da je klanje ovoga kurbana, mi nazivamo to kurbanom, jeli, da nije dokinuto i da postoji znači u islamu. Dođe ti komšija i kaže, e komšo, nastupio je Ređep, sutra koljem dođi, budim na ručak. Ti mu kaže, bogam komšo, novotar si bez premca. Nema. I on tebe otvori Ebu Davuda u zbirku i kaže, vidi, evo ti Albani još ocenio hadis ispravnim. Koliko sjećam da ga je šejh Albani, ako me pamćenje ne vara, da ga je ocenio ispravnim u svojim sahih silsilama. Mogu vam provjeriti pa ću vam kasnije kazati. Znači, postoje dokazi koji ukazuju na što?
da postoji, znači, i da jedan dio učenjaka da kažu da je to još uvijek aktuelno i da sledbenici hadijske škole kažu neki kas, iz poznijih generacija da je to ispravno i da to nije, da to nije dokinuto. Imamo drugi hadis u kome stoji ko želi da kolje atiru, neka kolje, ako ne želi, ne mora. I imamo hadis kod imama Nesaije da je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem rečen, mi smo, kaže, klali u džahilijetu atiru. A, pa smo, kaže, davali ljudima i hranili ljude time. Hoćemo li to i dalje raditi, kaže poslanik. Kaže, pa nam je došao islam, kaže poslanik, ne smeta. Ne smeta. Znači, i u islamu ne bi to smetalo. Pa jedan dio učenjaka kažu to je klanje atire te žrtve na poseban način koji su klali, znači, u džahilijetu, kada su klali mimo Allahu uzvišenom, kažu to je zabranjeno. A općenito da se kolje atira u ovom Ređepu, kažu ne smeta. Dok jedan dio učenjaka, imam Ahmed i drugi, kažu ne, hadis kod Buharije, naravno, imam Ahmed je bio prije Buharije, jasno, ali taj hadis općenito je jači i ispravniji od hadisa koji šta? Koji dozvoljavaju. Jači je i ispravniji od hadisa koji dozvoljavaju. Prenosi se od Ibn Abbasa da je prezirao da ljudi uzimaju Ređep kao Bajram. Da uzimaju Ređep kao Bajram. Da Bajramuju, znači da posebno veličaju taj, da posebno veličaju taj mjesec, a u jednom slabom predanju se navodi da je poslanik sa osvijem zabranio post u Ređepu da ga ljudi ne bi uzeli kao, da ga ne bi ljudi uzimali kao Bajram. Pa ljudi neće uzimati za Bajram osim šta? Prvi Ševal i deseti Zulhidže i tri dana tešrika su Bajram u jednom smislu kazano, a nisu sastavni dio čega? Kurbanskog Bajrama. Jel u redu? Znači, ono smo govorili smo juče, nema drugi dan Bajrama, treći dan Bajrama. Nego može biti drugi dan po Bajramu. Ili drugi dan nakon Bajrama, ali ne može biti drugi dan Bajrama, jer Bajram je jedan. A dani tešrika su nešto drugo. I post zabrana dana tešrika nije ista kao to je mekruh. A post na Bajram je haram. Znači tu se razlikuju propisi. A da je Bajram u protivnom, bilo bi sve istom, u istom propisu, znači da je zabranjeno, jel? Da je propis jedan. Džuma je Bajram, nazvana je Džuma, čime? Bajramo. Je li Džuma Bajram? Evo, ovi kažu nije. Znači, oni bi lijeva bi strana više voljela da Bajramuje više, a ovi u sredini vole da rade više prekovremene sate. Je li Bajram? Nije. Jeste Bajram. Poslanik Karisa Losaleme u hadisu kaže danas su se sastala dva Bajrama. Džuma i Bajram. Pa kaže, ko je klanjao Bajram, ne mora doći na džumu. A mi ćemo je klanjati. Pa je to jedan od uslo, jedan od iznimki kada čovjek može biti u pored džamije i da vidi efendiju sa prozora i poselami ga, a ne ide na džumu. Ako je klanjao, šta? Ali efendija treba klanjati, imam, treba klanjati džumu radi onih koji nisu eventualno klanjali Bajram, koji su došli sa puta ili oni koji žele da dođu svakako. U protivnom, to je znači jedna od nizi, naravno ima razilaženje po pitanju tome, ali imamo hadise koji su vjerodostojni u tom smislu. Pa je džuma nazvana Bajramom sedmičnim. Ali da mi kažemo i Ređep će biti Bajram i ovaj će i uvodimo nešto novo od toga, to znači svakako nije dozvoljeno. Imamo isto u Ređepu, imamo od ibadeta, imamo namaz koji se zove Salatu Ragaib. Znači namaz želja. Namaz želja koji se klanja u mjesecu Ređepu. Taj namaz je došao u hadisu Enesa ibn Malika, u kome se kaže ko posti prvi četvrtak. Ko posti četvrtak, misli se prvi četvrtak u Ređepu. Potom naveče klanja 12 rekjata. Razdvoji između svaka dva rekjata sa salamom. Na svakom rekjatu prouči Fatihu i prouči tri puta suru Inna enzelnahu fi lejletil kadr i prouči 12 puta suru Kul huvallahu ehad.
Potom ide na ruku i kaže na ruku kaže na seđdi, u hadisu došlo opis da ide na seđdu, da kaže na seđdi subuhun kudusun rabul melaiketi wa ruh 70 puta. Kada preselami donese 70 salavata na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Između dvije sežde kaže Rabbi gfir warham wa tajawaz amma ta'lam fa innaka anta al-azim al-aziz al-a'zam. Potom učini drugu seždu i uradi isto to što je uradio, znači i na prvoj seždi, i nakon toga dovi od Allaha, traži ono što hoće i Allah mu to ispuni. I kaže se onda na kraju hadisa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, jerhamukallah, kaže nema čovjeka koji ovako klanja, a da mu Allah neće oprostiti sve njegove grijehe. Taman bili koliko ih morske pjene i taman ih bilo koliko i pijeska u pustinji i taman je bilo koliko i da su teška koliko i brda i da su da ih ima koliko i lišća u gori. Da će mu biti oprošteni svi grijesi i potom se kaže imaće pravo da se zauzima za 700 ljudi iz svoje porodice kojima je bila im je određena vatra. Ali on svojim zauzimanjem on će ispasti vatre i da će ući u džennet. Hadis, znači, koji govori o vrijednosti ovoga namaza, velikog namaza, znači, nemaš potrebe ni džume klanjati, ni podne, ni sabah. Znači, što sabah ne ustaje rano, plaho raniti. Kad imaš jedan namaz koji kad klanjaš, sve ti se oprosti i ti iziđeš čist od grijeha. Kad bi po danu radio šta hoćeš od grijeha i čekaš ređep, ako te Allah poživi do ređepa, ti si u hajru. I nađete ljude, obavezno, znači prvu noć u Ređepu, u džamijama, čekaju da klanjaju, ovaj se namaz klanja na mnogim mjestima, da li se klanja džemat ili pojedinačne, kako ko, uglavnom ljudi posvećuju se ome namazu. Kaže imam Ibn Nuđejm el-Hanefi, on je od učenjaka, on je umro, činim se, 960. hidžreske godine, od učenjaka 10. hidžreskog stoljeća. Kaže u svome delu el-Bahru Rajq, poznato djelo hanefijskog fika. Kaže, i odavde znamo da je pokuđeno ono što ljudi rade, da se iskupljaju, da klanjaju ovaj namaz, a on je novotarija. I kaže Ibn Abidin da je hadis o ovome lažan. I da je lažan ovaj hadis, to su kazali još od islamskih učenjaka, kazali su imam Neovi, kazao je njegov šejh Ibn Salah, kazao imam Ibn Tejmije, kazao Ibn Kajim, kazao imam Ibn Džauzi, kazao je Ebu Šame, kazao je Ibn Hajar el Askalani, kazao je Ibn Hajj, Ibn Ređeb, imame Tortuši. Svi kažu da ovaj hadis, najveći imami umeta u hadisu, kažu da je lažan. A spominje imam Ennehas i imam Esujuti i Šaukjani i kažu lažan je po konsensusu muhadisa. Nema ni pola muhadisa koji je rekao da ovaj hadis može proći ni pod razno. Nije samo slab, nego izmišljen je lažan. Dobro. Ja ovdje što sam spomenuo ova imena, ako ste pazili, ja vjerujem da ste primijetili da su ovo sve učenjaci iz kasnijih generacija. Najstariji od njih bi ovdje mogao biti imam Ibn Salah, potom imam Neovi, i sve dolaze nakon toga. To je već 7. hidžretsko stoljeće. Nećemo mi to. Hoćemo mi imama Ahmeda, hoćemo Ibn Ma'ina, hoćemo Abdurrahmana Mehdija, hoćemo Ishaka Ibn Rahaweja, hoćemo Alija Ibn Medinija, hoćemo Dare Kutnija, hoćemo Abdurrazaka Sanaanija, hoćemo Seurija, Ibn Ujejnu, hoćemo učenjake iz ranijih stoljeća. Onemo hadise koji su bili za deređi veće od ove. Kažemo,
Nemoguće je to zato što se ovaj hadis pojavio poslije 400. hidžreske godine. Ovaj namaz nije bio poznat u prvi 5 stoljeća islama ili u 5. stoljeću islama se je pojavio. Pa oni nisu mogli, zamislite ibadet za koji nikada nije 4 stoljeća islama prošla, najbolje generacije nikad niko čuo nije, i onda odjedan put rodio se ibadet. Rodio se jedan novi namaz, koga ljudi polomiše se, znači da ga klanjaju, na Akšamu i na Jaciji nemaš nikoga drugog, trećeg, četvrtog Ređepa, nego tog dana se ljudi iskupe i klanjaju, znači namaz, približuju se svome stvoritelju s nečim što je laž, što je neistina, i ovaj namaz ko klanja, on je griješan bez imalo sumnje. Nije to samo izišao sa pozitivnom nulom. Ne možeš izići sa pozitivnom nulom nikako, jer ti činiš haram. Ovaj ibadet je haram. Jer uvesti nekakav poseban namaz s posebnom kakvoćom, kako se klanjao posebno vrijeme, koji nema utemeljenja u sunnetu, je haram. Klanjati to je zabrao, kod toga nema razilaženja među učenjacima. I zato vi nađete učenjake da niko to nije rekao da treba klanjati. Nego to je znači rašireno među ljudima i to znači govori, ali tako, ovaj uglavnom muslimanske mase koje ne poznaju, znači ne mogu razlikovati između onoga što je ispravno i onoga što je lažno, što nije potvrđeno znači od poslanika Muhameda sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Pa je ovaj namaz znači zabranjeno klanjati, da li mase muslimanske mogu imati opravdanje u svom neznanju? Mogu imati. Ljudi koji ne znaju, nekomu je kazao da je to ispravno, on klanja, može imati opravdanje. Međutim, onaj ko ne zna, onaj ko zna da je ovo izmišljen namaz i da je hadis u tome lažan, pa to klanja, on ima grijeh definitivno. Ne može imati nagradu za takav ibadet nikako. Isto tako post u mjesecu Ređepu nije potvrđen, nema posebnog dokaza koji bi ukazao da se može post u mjesecu Ređepu, poseban post. Mjesec Ređep je kao i ostali mjeseci u tom pogledu. Postiš 3 dana bijela, ako postiš, ponedjeljak je četvrtak, ali da postiš, ko posti Davudov post, ko posti, uglavnom nema, znači, ko posti 3 dana u mjesecu, ne smatrajući i bijelim mjesecima, bijelim danima, nego posebna 3 dana, kako je došlo u hadisu, ali da se poste posebni dan i smatrajući da imaju posebnu nagradu, nema za to nikakvog dokaza. Ebu Kilabe, Abdullah ibn Zaid al-Džermi, poznati tabiin, kaže da u džennetu ima posebna odaja, poseban dvorac za onoga ko posti u Ređepu. Ebu Kilabe al-Džermi, on je tabiin, kaže imam el-Bejheqi, on neće govoriti ovo po svome nahođenju. Međutim, ne možemo kazati kada tabiin nešto kaže da to ima propis hadisa. Propis hadisa može imati ono što je rekao ashab. Pa da ne govori po svojim prohtjevima, nije poznat po prenošenju Israilijata, tu se može kazati, on ima propis hadisa, te riječi su u propisu hadisa. Ali ono tabin što kaže, ne može definitivno biti, znači, ne može biti nikako, ne može biti u propisu hadisa ni u kom slučaju. Ređep nema, znači, posebni odlika i klanjanje posebnog namaza, znači, vidjeli smo, nema. Post isto tako nema. Ibnu Hajar el-Askalani je napisao posebno dijelo koga je nazvao Tabinu el-Ađeb. Fima warade fi fadli ređeb. Tabinu el-Ađeb. Pojašnjenje čuda. Šta se navodi u pogledu odlika ređepa. I nema sve hadise, znači ocijenio slabim u tom pogledu i da ništa nema ni o postu u ovome mjesecu. Neki učenjaci iz prvih generacija su voljeli da poste u ovome mjesecu. Kažu da je to radio Ibn Omer, Hasan al-Basri, Ebu Ishak i Sebi'i, Seuri i drugi. Međutim, nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ništa u tom pogledu. Čak se navodi da je Usame ibn Zaid postio
svete mjesece, pa mu je rekao poslanik, sa osvijem, kaže, posti u ševalu. Pa je postio u ševalu, ostavio svete mjesece. Ali ovaj hadis ima prekinut lanac prenosilaca. Ima prekinut lanac prenosilaca, bilježi ga Ibnu Mađe u svome sunenu i on je isto slab. Imamo hadis kod Ibnu Mađe sa slabim lancem prenosilaca da je poslanik, sa osvijem, zabranio da se posti u Ređepu. Ali to je ispravno da su to riječi Ibn Abbas, a da nisu riječi koga? Poslanika, sallallahu alaihi wasallame. I prenosi Esher ibn Sa'id al-Džumehi od svoje majke da je upitala Ajšu o postu Ređepu, pa joj je kazala postiš u Šabanu. Posti u Šabanu. I od Omara radijallahu anhu se prenosi da je udarao ljude kada je vidio kako se pripremaju za Ređep. I ovaj, jer su znači, taj Ređep digli na stepen Ramazana, možda ili više od toga, pa je zbog toga, znači, zabranjivao im da čine ono što čini ljudi u paganstvu. I prenosi se da je Ebu Bekrete radijallahu anhu, Ebu Bekrete, znate li ko je Ebu Bekre? To je ashab, nije Bekr. Ebu Bekrete je ashab, on se zove Nufeja ibn al-Haris al-Thaqafi. On nije Siddiq. On ima na kraju ono okruglo te sa dvije tačke. Ebu Bekra. On je vidio ljude kako se pripremaju za post u Ređepu. Pa kaže, zar ste Ređep učinili da bude kao Ramazan? Potom je bacio neku jednu posudu i oružje koje ima u svojim rukama, pa se slomila posuda. Od ljutnje, kada je vidio kako ljudi, u rano to vrijeme, pogledajte odmah, u rano vrijeme, znači kako su ljudi odstupili od prakse poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Pa nema, znači, posebne odlike za Ređep, čak kaže Ibn Hadžer, nema o tome nikakvog hadisa i kaže, u tome me je pretekao Ebu Ismail al-Herawi, poznati učenjak koji umro 481. hidžreske godine, koji je rekao, znači, da u vezi sa Ređepom nema vjerodostojnih hadisa, nego da su to sve izmišljena, znači, izmišljena predanja. Isto tako zekijat u Ređepu. Postojala je praksa kod određenih ljudi, ne znam da ima na našim prostorima, da zekijat daju u Ređepu, što je pogrešno. Zekijat se daje u vremenu kada napuniš nisab i tvoj imetak kod tebe pregodini, u kom god vremenu da bilo. Bilo to u Safaru, bilo to u Muharremu, bilo to u Rebiul Awalu, bilo to... Kad god da bilo, daje se šta? Daje se zekijat. Zekijat se daje, znači, u vremenu kada čovjek napuni nisab. Kod nekih učenjaka može dati ranije, kod većine učenjaka može čovjek dati za godinu unaprijed. Dođe vrijeme, ne znam, ima potreba, ima jedna skupina koja zaslužuje da im se da zekijat i nećeš takvu skupinu koja u toj potrebi naći možda kasnije da daš ranije, nije problematično. A kod većine učenjaka ne smiješ kasniti. Kad namiri, znači, vrijeme, moraš odmah davati. Iako su neki učenjaci, oni dozvoli, kažu, ako će doći neko koji je jako potreban i nema takve potrebe trenutno, nego će doći kasnije da malo sačekaš, i to su dozvolili. Ali većina učenjaka kažu ne smije se kasniti sa davanjem, znači, zekijata. Umra u Ređepu isto tako nema svoje osnove. Ima kod Buhari hadis da je Ibn Omer kazao da je poslanik obavio 4 umre. Jedna od njih je bila u Ređepu. 4 umre, jedna od njih je bila u Ređepu. Mi sad kažemo da nema nikakve osnove šta? Umru u Ređepu. Kako sad to? A poslanik sa obavio šta? Umru u Ređepu. Ibn Omer je rekao da je poslanik sa obavio umru u Ređepu. Kad je to čula Ajša, kaže, Allah se smilovao Ebu Abdirrahmanu, Ibn Omeru. Kaže, nikada poslanik sa osrame, kaže, nije obavio umru, a da on nije bio sa njim. Ko? Ibn Omer. Uvijek je bio sa njim, ali kaže, nikad poslanik sa osrame, nije obavio umru u Ređepu. Jer to odsustvo poslanika, iako je Ibn Omar bio s poslanikom, međutim, odsustvo njegovo i odlazak
To je Ajša najbolje znala. I zna tačno kada je otišao, kada se je vratio i kada je to kazala, Ibn Omer nije rekao, pa valjda sam ja bio, valjda ja znam u kom je mjesecu bilo. Nego je rekao po onome što je šta. Obavio je umru, prošlo je, od te umre prošlo je 30 godina, Ibn Omer prenosi u kom je to mjesecu bilo. Bilo je, ali je li bio Ređep, nije li bio Ređep, ne znam. I neki učenjaci kažu da su ovaj umre poslanika, salosrami, da su bile, znači, da su uglavnom bile u Zulkade. A nije bila, znači, nijedna umra, šta, u Ređepu. Pa su ovdje riječ Ajše, mjerodavnije, a čak Ibn Ređep spominje da je ona to pred njim osudila. Da je pred njim to kazala, da je on šutao. Znači, da nije bio šta? Siguran da li je to bilo u Ređepu, ili, znači, umra je definitivno bila, broj umri je taj, međutim, da li je bilo u tom vaktu, ovaj, nije Ibn Omer, znači, bio siguran što se tiče vremena. I prenosi se da je u mjesecu Ređepu da su se desile razno razni događaj da se dešavali, da je poslanik, sa osvijem, rođen prve noći u mjesecu Ređepu, da je poslan 27. noći da je dobio objavu u mjesecu Ređepu. Neki kažu 25. ali ništa to nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alaihi vseleme, dok El-Kasim ibn Muhammed kaže, El-Kasim ibn Muhammed ibn Bekr ibn Siddiq, on kaže da je El-Isra ol-Mi'raj, da su bili 27. noći. Međutim, ni to nije potvrđeno. I to ljudi slave i veličaju i ovaj okupljanja su posebna zbog te večeri, a sve to nije potvrđeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čak Ibn Tejmije kaže, ne zna se u kom mjesecu je bio Isra ul Mi'raj. Mjesece ne zna. A kamoli da se zna zadnja desetina mjeseca. O tome ništa nije, znači, nije ništa potvrđeno. Ibn Dahija, kada je rečeno da je to bilo 27. noći, kaže to je laž. To je laž da je bilo 27. noći u mjesecu Ređepu. I došlo u hadisu da je poslanik sa osvijem dovio Allahume barik lana fi Ređepe o Šabane o Beligna Ramadan. Allahu dragi, učini nam bereket u Ređepu i Šabanu i daj nam da sa hajrom dočekamo Ramazan. I ovaj hadis, kaže Ebu Ismail el-Ensari, da ovo je jedini hadis ispravan koji se tiče Ređepa. Ali ispravno da je ovaj hadis daif. I ovaj hadis je daif. Ibn Ređep i drugi kažu da je ovaj hadis daif, da se ovom dovom dovi. Kažu pa je dozvan čovjeku da dovi, da ga Allah poživi do određenog vremena, pa da ga usmrti. Neki od selefa su čak voljeli da je Allah usmrti posle lijepog dijela. Obavi hađi da ga Allah usmrti. Završi Ramazan da ga Allah usmrti, je li tako? Volio je da umre, da Allaha sretne, poslije šta? Znaš šta je? Da je on otići na more, pa ne želim ni umrijeti posle toga. I opet vi o moru, ne znate ništa nego šta. O morima samo pričate. Da je meni uraditi haram, pa ne želim ni umrijeti posle harama. Vidi razliku između dvije šta? Generacije. Ovaj voli umret posle Ramazana, posle 10 dana Zulhidžeta, posle hađa, voli umret posle lijepog učinja, posle umre koju obavi. A ovaj kaže da je ono uraditi kakav haram, pa nek čovjek i umre, nije bitno, bitno je da je, jel tako, da zapečati svoj život najgorim dijelom koje može biti. Jer da čovjek dovi da ga uzviše, Allah poživi do Ramazana, od narednog, pa da isposti, to meni je problematično. Jer ovaj vjerniku život ne donosi nego dobro. A najbolji život je onaj koji bude dug i kome čovjek radi dobra djela. Hajrul mu'mini men tale umuruhu wa hasuna ameluhu. Ko dugo živi i čija su djela dobra, to su najbolji ljudi. Kaže Abu Bekr el-Warraq el-Belhi, mjesec Ređep je kao sijanje kad posiješ, a mjesec Šaban je kao kada navodnjavaš, kada to zalijevaš, a u mjesecu Ramazanu bereš. Htjeli su da povežu šta?
taj mjesec. A neki kažu mjesec Ređep je poput vjetra. Mjesec Šaban je poput oblaka, a mjesec Ramazan je poput kiše. Jer oblaka nema bez čega. Bez vjetra. Mora i doći odnekle. Tako. Mora i nešto tjerati. Dođu, a kada dođu, nema od njih velike koristi, ili bolje kazati, nema prave koristi ako ne padne šta. Ako oblaci budu sve crno iznad i nema, opet se raziđu oblaci, jel tako? Opet nije korist. Pa je to Ramazan, znači, u odnosu na, jeli na oblake, u odnosu na, na vjetar. Pa je čovjeku dobro kad ima mogućnost da imaju određeni, znači, ovaj, da imaju određeni, određena vremena, sezone, kada može uraditi dobro djelo, da to ne propusti i da očisti svoju stranicu. U svakom slučaju postoji druga predanja koja se tiču Ređepa. Imamo hadise koji su tome spomenuti. Hadis smo spomenuli dovi Allahume barik lana fi Ređepe o Šabane o Beligna Ramadan, da je hadis daiv. Ne smeta da čovjek dovi, braću, tim hadisom, tom dovom. Nije problem. Ali ne smiješ smatrati da je to šta? Sunnet. Jer ja smijem dobiti bilo kojem, do svojim riječima smijem dobiti. Da dobijem i ovim što došlo nije problem, ali neću to smatrati da je poslanik dovio time i da je moja dova u tom slučaju vrijednija nego tvoja koji doviš svojim riječima. Jer to nije potvrđeno, znači, od poslanika Solosana. Isto tako da je odabrani mjesec Ređep, da je to Allahov mjesec i onaj ko veliča mjesec Ređep, da veliča Allahovu vjeru, isto je lažan hadis. Pet noći da uzvišeni Allah prima dove, ispomenuli smo u prošlom predavanju, na redu. Jedna od tih peti noći, šta? Prva noć mjeseca Ređepa, isto je hadis lažan. Hadis da je Ređep Allahov mjesec, a Šaban poslanikov, salosaname, a mjesec Ramazan, mjesec njegovog ummeta, isto hadis neispravan. Hadis da ko posti jedan dan ili 27. dan od mjeseca Ređepa kao da je postio 60 mjeseci, drugi neispravan je. Hadis da u džennetu ima rijeka koja se zove Ređep, da onaj ko posti dan u Ređepu da će ga Allah napojiti, isto hadis da i sve što se navodi o Ređepu je šta? Neispravno. Nego ostaje da je Ređep jedan od Allahovih mjeseci, on je sveti mjesec, propis znači koji se tiče svetih mjeseci, on je aktuelan, kod jednog dijela učenjaka, kod apsolutne većine nije, da je znači taj propis dokinut i da ostaje znači da je Ređep kao i ostali mjeseci. Znači da bi nešto smatrali boljim ili većim od drugog, jedino što je odlika njegova jeste što je šta? Jedan od četiri sveta mjeseca. A drugo, znači, nikakve nemamo, znači, odlike po pitanju bilo čega, po pitanju bilo kakvih ibadeta, pa čovjek koji zna te sezone odabrane za ibadete, on će ih, znači, iskoristiti. Jel' tako? Kao trgovac kome, iako nećemo porediti trgovinu, ibadet, međutim, to je sve zarada, ili dunjalučka ili ahiretska. Čovjek koji dođe i prodaje on jagode u januaru. Naruči dva šlepera jagoda u januaru. Ti si bankrotirao prije nego što si naručio. Ili prodaje lubenice u januar. To niko ne kupuje. To nije sezona, nije vrijeme. Zna se kada se nešto prodaje i roba se prodaje u to vrijeme i tad se naruči. I tada čovjek uzme dobru zaradu i nakon toga odmara. Je li tako? Za razliku onoga koji ne poznaje te sezone, u Ramazanu, je li tako, ponaša se koji mimo Ramazana, naiđemo 10 dana Zulhidžeta, ne obraća pažnju na njih, i onda dođe izmislivo neko jedan mjesec ili jedno vrijeme i on se posveti njemu i opet na kraju iziđe, znači, bez željene nagrade. Molim stvoritelja te barek tala da se uputi na ono što je najispravnije. Wallahu ta'ala alamu, sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Allahu, Allahu.